Adaptirani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, koji bi trebalo da se primjenjuje od 1. februara, mogao bi da ugrozi opstanak domaćih poljoprivrednih proizvođača. Ovo su poručili poljoprivrednici sa foruma o perspektivama razvoja poljoprivrede u Bosni i Hercegovini, naše oranice bez granice, održanom u Prijedoru. Predstavnici delegacije Evropske unije tvrde, sporazum je mogućnost, a ne prijetnja domaćoj poljoprivredi. Iz Evropske unije domaćim poljoprivrednicima obećavaju savjetodavnu i tehničku podršku. Domaće stočare brine da li će nakon početka primjene adaptiranog sporazuma mljekare imati mogućnost da zadrže sadašnje otkupne cijene mlijeka. Tvrde, ključno pitanje je kako će reagovati država, a najviše su ugroženi mali proizvođači. Ja sam gotovo siguran da će jedan veliki dio malih proizvođača nestati sa scene u Bosni i Hercegovini. Ostaće oni veliki. Ono što je najbitnije za nas, to je kako će reagovati generalno oba dvije entitetske vlade i država. Da li će posticaj za proizvodnju na neki način biti redovnije isplaćivani. Stručnjaci poručuju, udruživanje poljoprivrednih proizvođača i standardizacija proizvoda mogu zaštititi domaću proizvodnju. Proizvođačima u BiH savjetuju da uče na greškama kolega iz regiona. Poljoprivredni proizvođači treba da se udružuju, trebaju zajedno da nastupaju na tržištu, trebaju da gledaju da poboljšaju svoj ekonomski položaj pre ulaska u EU da bi bili ili konkurentni. Ono što je važno, ja mislim, za proizvođače unutar Bosne i Hercegovine da oni zadrže svoje pozicije na tržištu i Republike Hrvatske i na tržištu Srbije, jer su zapravo te dvije zemlje, ja mislim, zemlje u koje ide gro izvoza prehrambenih proizvoda. Sporazum je mogućnost, a ne prijetnja domaćoj poljoprivredi, tvrde predstavnici delegacije Evropske unije. Evropska unija je ogromno tržište, isto tako i za poljoprivredne proizvođače, a sporazum o stabilizaciji i pridruživanju se upravo odnosi i na to da se proizvođačima odavde obezbedi tržište Evropske unije, tako da mi to vidimo više kao mogućnost, a manje ne kao prijetnju. Savjetima i tehničkom podrškom Njemačka bi trebalo da ublaži negativne efekte sporazuma. U prošle sedmice smo dobili spisak tačno određenih i definisanih potreba za tehničkom pomoći. Te potrebe su jako velike i širokog su opsega, idu od, znači, pčelarstva i pčelinjih proizvoda preko uzgoja stoke do samog marketinga, i to je, znači, jedan veoma širok dijapazon gdje mi možemo pružiti savjetodavne usluge i tehničku pomoć. Veći pristup evropskim fondovima otvorit će i više izvoznih mogućnosti, tvrde domaći poljoprivredni proizvođači.